U Rumi su u toku radovi na uređenju ulice Vuka Karadžića, koja se preuređuje u saobraćajnicu bulevarskog tipa, u okviru koje će biti izgrađena još dva kružna toka, na uglu sa Sremskom i ulicom Nikole Tesla. Radove je obišla predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić-Bošković, koja je istakla da je ovo prvi bulevar koji Ruma dobija, te da će on doprineti potpuno novom izgledu Rume. U pitanju je projekat koji će se raditi naredne dve godine u dužini od 1,2 km, odnosno od Kudoškog kanala do raskrsnice sa ulicom Nikole Tesle. Danas su započeli radovi, ovo je prva faza radova, kao što sam razgovarala sa radnicima iz Srem puta. Zemljani su radovi, rade pre svega veliki kolektor za atmosfersku kanalizaciju FI-800, koji je zapravo generalno predstavljao veliki problem čitavom ovom naselju. Radit će se celokupna kanalizaciona mreža, također nakon toga će se raditi i optička mreža i elektromreža će biti sva pod zemljom kada se završe ti grubi radovi. Ono što je bitno, bulevar će imati 4 trake, također će imati servisne ulice, stanice sa ove strane gde su neparni delovi kuća. Imaćemo, ja mislim, 2 manja mini kružna toka, tako da Rumljani očekuju pravi bulevar. Projekat sufinansira vlada Vojvodine sa 200 miliona dinara, a tokom naredne dve godine biće izdvojeno dodatnih 400 miliona. Istovremeno sa radovima u ulici Vuka Karadžića izvode se i radovi u Industrijskoj ulici, koja je bila u veoma lošem stanju, a koja se rekonstruiše u celoj svojoj dužini od 5,5 km. Biće postavljen novi kolovoz sa 2 sloja asfalta, kao i sva prateća infrastruktura. Kroz ovu ulicu prolazi najveći broj saobraćaja, i to ne običnog putničkog, nego teretnog saobraćaja. Kroz ovu ulicu prolazi najveći broj kamiona. Drugo, u dužinom ove ulice imamo najveći broj fabrika. U ovoj ulici ima fabrika u kojima radi preko 4000 radnika i više, kada bismo tačno izračunali, izveli statistiku, to je više 4000 radnika koji svakodnevno dolaze na posao, prolaze kroz ulicu koja je bila u zaista lošem stanju i zaista je bila neophodna što hitnija rekonstrukcija. Također dobili smo na uglu Industrijske ulice Vuka Karadžića prelep kružni tok, poslednji kružni tok u Rumi, i time zaokružavamo celinu. Mogu slobodno kažem da je to najveći i najlepši kružni tok u Rumi, upravo iz tog razloga što je to bila najfrekventnija raskrsnica i nažalost tu je bilo najviše nezgoda zbog nepreglednosti i zbog prosto usko kolovoza. Industrijska ulica inače nije u nadležnosti opštine Ruma, te zato ovaj posao rade Putevi Srbije zajedno sa Srem putom koji izvodi radove. Isto tako, ni Dom zdravlja nije u nadležnosti lokalne samouprave, ali je opština Ruma samo tokom ove godine za ovu zdravstvenu ustanovu izdvojila preko 50 miliona dinara, što za održavanje i rekonstrukciju zgrade, što za nabavku novih aparata. Poslednje što je urađeno jeste potpuna rekonstrukcija odeljenja pedijatrije u delu gde dolaze bolesna deca. Samo za renoviranje ovog bolesnog dela dečijeg odeljenja izdvojeno je 15 miliona, gde su urađene električne instalacije, izolacija, vodovodne i kanalizacione cevi, stolarija, podne i zidne obloge, rasveta, i time je ovo postala jedna od najsveobuhvatnijih obnova dela Doma zdravlja od njegovog otvaranja, tačnije od 1976. godine. Nadam se da će našim mališanima biti lakše da prebrode i prevaziđu strah od belog mantila u ovako prijatnom okruženju. Kao što je i ranije najavljeno, rekonstrukcija Doma zdravlja izvodi se fazno, po etapama, a upravo odavde se i počelo. Nastavak radova očekuje se u delu gde dolaze na preglede zdrava deca. Opština je u potpunosti finansirala ovaj projekat, tako da smo danas obišli radove koji su u završnoj fazi i zaista imamo da vidimo jednu lepu sliku na dečijeg odeljenja, onako kako bi trebalo da izgleda čitav objekat Doma zdravlja. Mi se nadamo da ćemo u narednom periodu krenuti da uređujemo svako odeljenje ovog centralnog Doma zdravlja, a potom i seoske ambulante tamo gde ima potrebe za uređenje. U brige o najmlađima i u susret novogodišnjim praznicima i danas je nastavljena podela paketića svoj deci starosti do 10 godina. Danas je druženje tim povodom održano u školi u Stenovcima. Nastavljamo sa akcijom podele paketića, novogodišnjih paketića svim našim mališanima do 10 godina. Danas sam došla u Stenovce zajedno sa svojom zamjenicom da podelimo paketiće našim mališanima. Prijem u Stenovcima i ovdje uvek prelepo. Oni su zaista jedno od omiljenih i najdražih sela naše opštine.
Naši mališani iz Stenovaca su priredili divnu priredbu, lepo su se ugostili i dočekali, naravno obradovali se paketićima kao i sva deca jer je to njima najdraži poklon tokom godine.